Dnes ja snima, daj pak, evo. Ajde pak, idem ti sad gori. Nemanu ti. Gledajte da piše rekord tako. Nemanu da ti si mi sluča. Dobre. Ne, ali ide. Nema previše, ajde. Gotov si. Da bi, ja zvedam na to, kam ako, šikne, znaš kje ki prav. Da, da, da. Ja, to kaj si praviš, si gledaš? Da, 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 to gledam, ama. Da, tebe to snimam.